U okviru 11. kola šampionata Republike Srpske u fudbalu odigran je susret između Rudar Prijedora i Sutjeske iz Foče. Prvo poluvrijeme je igrano između dva 16-terca, a 100%-nu priliku imao je u 30. minutu Aleksandar Popović. Obećavajuće su bile i šanse Draška Lolića i Borisa Dekića. U drugom poluvremenu uslijedila je ofanzivnija igra Prijedočana, a u 60. minutu iz slobodnog udarca vodeći pogodak postigao je Ljubiša Pecelj. Rezervista Ervin Ćatić minut po ulasku u igru postigao je efektan pogodak za 2-0. Draško Lolić je u 83. minutu sa 32 metra pogodio za vojstvo Rudara od 3-0. Do kraja susreta gosti su imali dvije prilike, ali promjena nije bilo. Meč su prokomentarisali treneri Zlatko Ilisavac i Miljan Radanović. Ja mislim da je bila jedna vrlo dobra utakmica prije svega, a tu je i Foča pokazalo u prvom poluvremenu da mjesto na tabeli u ovoj ligi ne mora da znači ništa, da imaju ljudi određeni kvalitet. Mislim da su dosta dobro i odigrali prvo poluvrijeme, a ja isto nemam šta da zamjerim momcima za prvo poluvrijeme, jer stvarali su šanse, pokušavali su, imali smo dvije prilike gdje su maltene sa gol linije skinuli. U drugom poluvremenu smo isto rekli idemo mirne glave, hladna srca, jer smo znali da smo u ovom momentu kvalitetniji i prije svega spremniji. I to smo pokazali, izgleda teško, ali mislim stvarno zaslužena pobjeda. Čestitao bih ekipu Rudar Prijedora na zasluženoj pobjedi. Mislim da je se kvalitet izrazio, pogotovo u zadnjih 30 minuta. Dok je nas držao rezultat, mi smo tako igrali. Inače, mlada smo ekipa, mlad golma, vidjeli ste i sami, da smo 3 gola primili, bukvalno 3 iz prekida, što je naša inače boljka. Sa 29 bodova Rudar Prijedor je drugi tim lige i za vodećom Zvijezdom 0-9 zaostaje 2 boda. U narednom kolu gost Rudar Prijedora je šestoplasirano Podrinje. U srijedu 25. oktobra u osmini finala Kupa Rudar Prijedor će ugostiti Čalik iz Zenice.